a samit u Tirani prati naša Maja Blaževska, Evrosimuska. Majo, kakav je značaj ovog samita? Ogromni je značaj, Ann-Marie, zato što je ovo prvi samit između Evropske unije i Zapadnog Balkana koji se održava u zemlju koja nije članica Evropske unije i prvi samit od ovakvog tipa koji se održava na Zapadnom Balkanu. Jedna od poruka domaćina premijera Albanije Edija Rame bila je kako je Evropskoj uniji potreban Zapadni Balkan, kako što je Zapadnom Balkanu potrebna Evropska unija. Od jutros ovdje možemo često čuti i reč proširenje. Ova je reč na ovakvim skupovima do sada bila malo sporna zato što i u okviru Evropske unije nije bilo konsenzusa po ovom pitanju. Sada jedinstvo je bitno između Evropske unije i Zapadnom Balkanu, posebno po pitanju ruske agresije na Ukrajinu. Što se tiče ovog regiona, potrebna je podrška u snabdevanju sa energijom i snabdevanje sa hranom. To su direktne posljedice od rata u Ukrajini. Na ovom samitu danas bit će i govora o migrantskoj krizi. Kako u proteklih nekoliko godina povećan je broj migranata koji ponovo koriste rutu preko Zapadnog Balkana. Od političkih pitanja svakako i bit će reč po pitanju normalizacije odnosa između Beograda i Prištine. Jutros je u Tirani pristigao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Rekao je kako će iskoristiti sve prilike da razgovara sa svim liderima Evropske unije. Tu je i predsjednica Kosova Vjosa Osmani koja je rekla da ovaj samit i nema puno veze sa pregovorima i sa dijalogom, da je to proces koji se odvija u Briselu. Ajde u nastavku da čujemo izjave predsjednika Srbije i predsjednice Kosova. Ne samo zbog prijateljstva sa Albanijom i otvorenog Balkana, već da je uvek bolje biti za stolom, jer kad niste za stolom, onda ste obično na meniju i onda svi jedva dočekaju, tako da ovako je dobra prilika da čuvamo interese Srbije. Istovremeno, potrebna nam je Evropska unija da bismo s riječi prešli na djela, posebno kada je u pitanju liberalizacije viznog režima za građane Kosova. Kao što znate i što ću danas objaviti čelnicima Unije, Kosovo će podnijeti zahtjev za članstvo u Evropskoj uniji do kraja ove godine i očekujemo potpunu podršku članica Unije. Majo, u vrijeme održavanja ovog važnog samita najavljeni su i protesti u Tirani. Zbog čega? Da, u ovom momentu okupljaju se ljudi na različitim lokacijama ovdje u Tirani. Organizira ih opozicija i opozicioni lider Salih Berisha. Oni žele iskoristiti ovu priliku da liderima Evropske unije poručuju da je vlada Edija Rame, kako oni tvrde, korumpirana i da ima veze sa organiziranim kriminalom. Traže da nakon 10 godina na premijerske pozicije da Edi Rama odstupi, da podnese ostavku. Oni kažu da nisu zadovoljni na put po kojim ide Albanija u ovom momentu. Međutim, pored toga što su protesti bili zakazani u blizini održavanja ovog samita, do toga nije došlo, znači protesti se održavaju malo dalje zbog velikih sigurnosnih mera i dolaska najvisokih lidera Evropske unije ovdje u Tirani. Inače, što se tiče celog političkog backgrounda oko ovih protesti, samo da kažemo da sljedeće godine u Albaniji se održavaju lokalni izbori, tako da je ovo na neki način i priprema jedne predizborne kampanje pred izbori koji se održavaju sljedeće godine. Puno ti hvala, Majo, na ovom uključenju. Samit Evropska unija Zapadni Balkan u Tirani prati naša Maja Blaževska, Evrosimuska.